Mi smo relativno mlada institucija jer smo konstituisani s ovim ovlašćenjima 1. januara 2003. godine kao poseban organ u Ministarstvu financija. Inače, imamo sve klasične ovlašćenja koje imaju poreske administracije u svetu, znači to su ovlašćenja koje su vezane za utvrđivanje, kontrolu, redovnu i prinudnu naplatu, takođe i ovlašćenja koja su vezana za otkrivanje poreskih utaja i sprovođenje određenih zakonskih postupaka prema izvršiocima tih dela. Normalno ne treba govoriti o obavezi srpske poreske administracije kao i drugih administracija na realizaciji, odnosno primjeni međunarodnih ugovora o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja i uopšte na međunarodnoj saradnji koja je vezana za oblast fiskala. Za prvih 11 meseci, kao što možete da vidite na ovom grafikonu, naplata je veća za 16,4% u odnosu na isti period prethodne godine i ako pogledate strukturu naplaćenih prihoda, dominantno mesto pripada grupi poreza i dobara na usluge, to je grupa potrošnih poreza, poreza na dodatu vrednost i akcize kao dominantnih i za 11 meseci je tu bilo nekih 337 milijardi naplaćenog prihoda. Druga kategorija, odnosno druga vrsta javnih prihoda su doprinosi za obavezno socijalno osiguranje. Oni u ukupnoj bruto naplati učestvuju negde sa 31% ili tačnije sa 277 milijardi u prvih 11 meseci. Prihodi za koje je odgovorna poreska uprava u ovoj godini su veći za 14% u odnosu na prethodni period. A stepen dobrovoljnog izvršavanja poreskih obaveza, ako se posmatra u jednom dužem vremenskom periodu, pokazuje jedan trend što je izuzetno zadovoljavajuća situacija, s obzirom da smo mi tek u nekoj sedmoj godini tranzicije i normalno, imajući takođe u vidu da proces privatizacije u Srbiji još uvek nije okončan i samim tim to nisu objektivne okolnosti koje mogu da dovedu u ovom trenutku do zadovoljavajućeg stepena dobrovoljnog izvršavanja. Mi smo bili prinuđeni u ovoj godini da u cilju obezbeđivanja poreske discipline i obezbeđivanju normalno adekvatnog priliva sredstava svim korisnicima, kako budžetima lokalne samouprave, tako i fondovima obaveznog socijalnog osiguranja, a i budžetu Republike Srbije, da primenimo i represivne mere u oblasti naplate i ovde vidite otprilike broj poreskih akata koji je preko 100.000, a odnosi se upravo na deo prinudne naplate i moram da ukažem na činjenicu da smo u ovoj godini kao jedno od zakonskih sredstava primenjivali i pokretanje postupka stečaja i postupak stečaja pokrenut u 86 slučajeva.